Nakon što su učešće na 25. Kopaonik biznis forumu na temu nakon razvojnih mjera štednje uzele generalni menadžer Internacionalnog univerziteta u Novom Pazaru profesor dr. Elma Elfić Zukorlić i prorektorica za nastavu profesor dr. Amela Lukač-Zoranić, jučer u Palati Srbije organizovana je nacionalna konferencija žene iz ruralnih krajeva ravnopravne građanke Srbije, koju je organiziralo Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja povodom Međunarodnog dana žena 8. marta. Konferenciju su pozdravnim govorom otvorili predsjednica Narodne skupštine Maja Gojković, ambasador delegacije Evropske unije u Srbiji Sam Fabrici, zamjernica šefice UN Agencije za žene za Evropu i Centralnu Aziju Sabina Frejzer, ministarka bez portfelja zadužena za demografiju i populacionu politiku Slavica Đukić-Dejanović i ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja gospodin Zoran Đorđević. Na konferenciji se prisutnima obratila i generalna menadžerka Internacionalnog univerziteta u Novom Pazaru i profesorica na Departmanu za ekonomske nauke profesor dr. Elma Elfić Zukorlić izlaganjem na temu značaj mogućnosti obrazovanja djevojaka u ruralnim krajevima. Tom prilikom profesor Elfić Zukorlić je istakla: nema sumnje da je obrazovanje temeljna vrijednost za kvalitetnu emancipaciju žene u pogledu unapređenja svijesti o sobstvenoj ulozi u životu u duhu slobode i dostojanstva. Od posebne važnosti je afirmisanje svijesti kod ženske populacije o značaju obrazovanja. Biti obrazovana znači znati o sebi i svijetu oko sebe, čime se polje slobode uvećava i ostvaruju mehanizmi postizanja samopouzdanja, unapređenja kvaliteta sopstvenog života i uticaja na vlastito okruženje. Pored generalne menadžerke Internacionalnog univerziteta u Novom Pazaru, učešće na konferenciji uzele su i direktorka Fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje Dragana Kalinović, pomoćnica ministra privrede Katarina Obradović-Jovanović, ispred Nacionalne fondacije osoba sa invaliditetom Ivanka Jovanović i predsjednica udruženja pčelara Anica Batinić. Jedan od ciljeva konferencije je da predstavnice žena iz ruralnih krajeva iznesu svoje probleme sa kojima se susreću. Učestvovanjem predstavnika nadležnih institucija obezbeđuje se dijalog i mogućnost dobijanja odgovora o trenutnom stanju legislative koja targetira žene u ruralnim krajevima.